U Republici Srpskoj će od 1. maja za 10% biti povećane penzije, kao i sva boračka i socijalna davanja, tvrde u vladi Republike Srpske. Od jula će za 10% biti veće i plate zaposlenih u javnom sektoru, a zarade bi trebale rasti i u realnom sektoru, u koji će biti usmjereno 40 miliona maraka. Izaći ćemo vrlo brzo i sa povećanjem i plata i penzija i svi oni stvari koje na neki način će ublažiti galopirajuću inflaciju za koju mi nismo apsolutno krivi. Ona je tu došla, ona je uvezena, ona je stvorena na nekom drugom mjestu, ali mi svi skupa plaćamo ceh i mi ćemo zaštititi naše građane u skladu sa našim mogućnostima. Sindikalci i penzioneri zadovoljni najavljenim povećanjima, iako je poručuju moglo biti i veće s obzirom na rast prihoda od indirektnih poreza. Bilo bi dobro da taj procenat bude veći, ali moramo biti realni mogućnosti i penzioneri bi bili zadovoljni i sa 10% u ovom momentu, pogotovo ako bude odluka donešena da to bude od 1. maja. To povećanje nije stvarno povećanje. To je samo povećanje da imate kupovnu moć koju ste imali prije poskupljenja, a nemate realno povećanje plata. Građani su skeptični da će se povećanjem plata i penzija za 10% uspjeti pokriti drastičan rast troškova života. Može i bolje, a dobro došlo, koliko došlo? To je malo kad uzmeš prosjek i na malo penzije, šta je 10%, ništa. Boga mi, nije dovoljno. Prema ovim cijenama, malo. Ekonomisti smatraju da će rast zarada i penzija ublažiti posljedice inflacije i spriječiti drastičan pad BDP-a. Ipak, gledano na duže staze, to ne može riješiti problem. Povećanje koje je najavljeno, bar u Republici Srpskoj, za povećanje penzija i plata, će pomoći domaćinstvima da lakše iznesu ili prebrode ovu krizu sa rastom cena osnovnih životnih namirnica i goriva, ali je to nešto što se može smatrati relativno kratkoročnom koncepcijom rješavanja problema. Prema najavama iz vlade Republike Srpske, do kraja godine vjerojatno će doći do još jednog povećanja plata i penzija, a ne isključuje se ni mogućnost davanja jednokratnih naknada penzionerima ukoliko se kriza nastavi.